naredbeni oblik za sobom povlači šta? Obavezu. Kad dođe nešto naredbeno, to je nakon toga je obaveza. Ovo je odgovor, dobro, a kako bi, kad bi neko rekao dobro redu, neko vam dokaže ovim ajetom da je jesti i piti obaveza. Kako bi ste dokazali da to nije obaveza u tom vaktu i da čovjek nije dužan da jede i da pije, osim ako ima potrebu? Naredbeni oblici često navode. Poslanik kaže, zabranio sam posjećivanje kaburova, kaže, posjećujte ih. Ela fezuruha. Fa innaha tuzakkirukum al-akhirah. Oni vas posjećuju na ahiret, kaburovi. Znači, posjećivanje kaburova je vađib. Mi se kazati, ma nije vađib. Tačno, nije vađib. A neko ti dokaže hadisom da je vađib. Naravno, riječi učenjaka se i tekstovi šerijetski se moraju razumijevati shodno pravilima koja su postavili učenjaci, koja su izvukli iz tih tekstova, a nikako shodno, onako s poljašnjem značenji, odmah ideš, jel tako, na prvu kako si razumio, tako je to. Kada u šerijetu dođe naredba nakon zabrane, ta naredba nije više kategoričkog karaktera. Ako me budete slušali, razumijet ćete. Pažljivo. Ovo je jako bitno. Razumijevanje šerijetskih dokaza, to je menheđ. Kad se kaže menheđ, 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 kog si menheđa, znači kako razumijevaš vjeru. Razumijevaš li vjeru kako ti razum naloži ili razumijevaš vjeru onako kako se to razumije na najbolje generacije. To je menheđ. A ovo se tiče menheđa i to od najbitnijih pitanja menheđa. A to je razumijevanje šerijetskih dokaza, naredbi i zabrana. Da ne bi nekome rekao, radiš nešto što je naređeno u Kur'anu, ti to ne radiš ili radiš suprotno tome ili si to ostavio i tako dalje, pa si griješan. Kada dođe naredba nakon zabrane, ta naredba nije više, ovdje je došlo jedite i pijte. A šta je toga bilo sa hranom i pićem? Zabranjeno. Kad je rekao poslanik, posjećujte kaburove, šta je bilo prije toga? Zabrana. Kuntu nehejtu kuman zijaretil kubur. Ja sam bio zabranio da posjećujte ih. Nakon zabrane došla šta? Naredba. Nakon zabrane došla naredba. Uzvišeni Allah kad zabranjuje muhrimu da lovi dok je u ihramima, potom naređuje lov. Festadu, naredbeni oblik. Ali je prije te naredbe bila šta? Zabrana dok su ihrama. I kad čovjek skine ihrame, kaže neko, slušaj, živi bio, evo ti, Allahov kitab, bismillah, i otvori ti odmah. On sura Maide i kaže, pogledaj, kaže, naredba da loviš strelu u ruke i u goru. Ako imaš dozvolu, možeš i pušku ponijeti, a za strelu ti ne treba šta? Dozvola. Lovi, evo, naredba u Koranu. Kažemo, to je naredba koja je došla nakon čega? Nakon zabrane. Dobro, šta je s tom naredbom koja dođe nakon zabrane? Rat među učenjacima. Je li to sada sunnet? Jedni kažu, to je sunnet. A drugi kažu, ne. Propis se vraća na ono što je bilo prije zabrane. Je li u redu? Evo ovdje konkretno, hrana i piće. Šta je bila prije zabrane hrana i piće? Muba, dozvoljeno. Pa se vraća na to. I zato naredba u šerijatu može biti ja muba, ja sunnet, ja vađib. A zabrana ne može biti nego haram i mekru. Ne može dođe zabrana u šerijatu i kaže što je muba. To ne može biti. Ali naredba može šta biti? Muba. Pa je bitno kada dođe naredba, da naredba povlači zabranu. To je generalno pravilo. Ali znači, ono ima svoje izuzetke, ima svoje pravila i ne možeš tek tako dok je došla naredba, kažeš vađib, to je završeno, ko ne učini, griješan i ne.